Moderna infrastruktura predstavlja preduslov uspešnog ekonomskog razvoja, privlačenja investicija kao I kreiranja novih radnih mesta. I u tom smislu Srbija je prepoznala značaj infrastrukturnog povezivanja kao nezaobilaznog faktora regionalne saradnje I integrativnog elementa u našem regionu. Zato je u razvoju infrastrukture prioritet Srbije rad na prometnim međunarodnim pravcima, na koridoru 10, koji se proteže na relaciji sever-jug, kao I na pravcima efikasnijeg povezivanja sa istočnim I sa zapadnim susedima. U tom smislu, drago nam je da je I Turska prepoznala značaj unapređenja drumskih veza između Beograda I Sarajeva. Naše uverenje je da će izgradnja autoputa Beograd-Sarajevo imati kako pozitivne ekonomske, tako I političke efekte po čitav region. Kada ove I naredne godine budu okončani, započeti I planirani radovi, mi ćemo moći sa ponosom da kažemo da je za samo jednu deceniju u Srbiji izgrađeno više autoputeva nego u prethodnih 70 godina. Naša saobraćajna karta biće još jedna potvrda uspešnog ekonomskog I političkog razvoja Srbije u protekloj deceniji I svedočanstvo našeg ulaganja u razvoj čitavog regiona. Dalje, infrastrukturno povezivanje svakako predstavlja I pozitivan signal potencijalnim investitorima, što će doprineti ukupnom ekonomskom razvoju I stabilnosti regiona. I naglasio bih da je ovo svakako u potpunosti u skladu sa opredeljenjem Vlade Republike Srbije ka politici mira, stabilnosti, saradnje I prosperiteta koja će doneti dobrobit svim građanima našeg regiona.